Istočno Sarajevo i Republika Srpska uvijek se trude da razvijaju dobre regionalne i međunarodne odnose sa prijateljima, istakao je gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić i izrazio zadovoljstvo posjetom delegacije kineske provincije Gansu i grada Lanzhou Istočnom Sarajevu. Provincija Gansu ima 26 miliona stanovnika, a grad Lanzhou više od 4,5 miliona i veliko je zadovoljstvo da delegacija od 12 članova posjeti Istočno Sarajevo, rekao je Ćosić. Danas smo ih u gradskoj upravi dočekali, razgovarali sa njima, predstavili Istočno Sarajevo i potpisali jedno pismo namjere o budućoj saradnji grada Lanzhou i grada Istočno Sarajevo. Velika je čast bila i razgovarati sa viceguvernerom cijele provincije koja, kao što rekao, ima 26 miliona stanovnika i prostire se na površini koja je 10 puta veća od Bosne i Hercegovine. To govori o snazi i broju ljudi koji su nam prijatelji. Međutim, mislim da je jako značajno reći da nekad nije ni važna ni veličina ni broj stanovnika gradova i zemalja koji su nam prijateljske, već je važno da razvijamo, dobre odnose sa ljudima. Ovo je danas samo početak, prvo upoznavanje, jedno nastavak širenja mreže prijateljstva Istočnog Sarajeva. To je ono što je nama bitno, da što više ljudi, naših iskrenih prijatelja, zna za Istočno Sarajevo i naravno da sarađuje sa njim. Evo, dogovorili smo se da će prva sljedeća posjeta naša, nas iz gradske uprave grada Istočno Sarajevo, biti upravo u Lanzhou i nadamo se da ćemo tom prilikom i dogovoriti i druge oblike saradnje, osim ovih saradnji između gradske uprave Istočnog Sarajeva i Lanzhoua, odnosno provincije Gansu. Lu Yunzhao, potpredsjednik Asocijacije za prijateljstvo sa stranim zemljama provincije Gansu u kineskom gradu Lanzhou, naveo je da potpisivanje pisma namjere o uspostavljanju diplomatskih odnosa sa gradom Istočno Sarajevo znači da je izgrađen most između ova dva grada i da je to put buduće saradnje. Vjerujemo da ćemo nakon potpisivanja ovog ugovora da radimo sve više i više na saradnji ova dva naroda. Također, vjerujemo da ćemo da sarađujemo u poljima turizma, u poljima obrazovanja itd. I posljednje, pozivamo stanovnike Bosne i Hercegovine da dođu u Kinu, da dođu u Gansu provinciju na putovanje. Potpisivanje pisma namjere i današnji sastanak u gradskoj upravi Istočno Sarajevo organizovani su posredstvom ambasade Bosne i Hercegovine u Kini, a događaju je prisustvovao ambasador Siniša Berjan.